Opštinska boračka organizacija Kozarska Dubica obilježila je danas Dan Republike Srpske u našoj opštini. U crkvi Svete Petke, Svetu liturgiju i parastu s poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata služio je sveštenik Branko Repaja, a prisustvovali su članovi boračke organizacije, članovi porodica palih boraca, pripadnici policije, predstavnici opštine Kozarska Dubica i drugi vjernici. Predsjednik opštinske boračke organizacije Nenad Bulić čestitao je svim pripadnicima boračke populacije ovaj veliki dan kada je srpski narod dobio svoju državu za koju su se hrabro vojnički borili. Dan Republike Srpske u svakom slučaju je jedan od najvećih dana, najljepših dana koji obilježavamo. Hvala Bogu u miru ovaj put i nadam se dugo godina narednih da ćemo u miru obilježavati kao dan kad je stvorena Republika Srpska, a mi borci smo se potrudili u ratu da je odbranimo i da je sačuvamo. I u buduće ćemo uvijek obilježavati ovaj Dan Republike onako kako priliči. Evo danas je i moment da se prisjeti svih oni koji su dali živote za odbranu Republike Srpske. Svakako mi u okviru naših skromnih mogućnosti, ali pre svega uvijek se obilježavamo Dan Republike, ali pre svega uvijek u svakom momentu nastavimo da prisustujemo svetoj liturgiji i da se posle toga jednim pomenom parastasom sjetimo svih naših poginulih boraca, jer su oni ti koji su svoje živote ugradili u Republiku Srpsku, koji su dali ono najviše što čovjek u svom životu može dati da bi se odbranila svetinja onako kako to priliči. Evo da iskoristimo i da čestitamo današnji datum svim borcima. Pa u svakom slučaju čestitam Dan Republike svim građanima Republike Srpske, a u okviru toga članovima boračke organizacije, svim borcima Vojske Republike Srpske, ratnim vojnim invalidima, porodicama poginulih boraca, u svakom slučaju svim građanima neka je sretan dan i blagosloven današnji dan. Parastu su prisustvovali ispred opštine Kozarska Dubica načelnici opštinskih odjeljenja Darijan Babić i Duško Bodjolović. Živjela Republika Srpska, mir Boži i Hristos se rodi, saopšteno je iz opštinske boračke organizacije povodom obilježavanja Dana Republike.